Uh, morate znati i cenu, iako A, cena da. nije uh, vaš, u domenu, u domenu da, <laughs> da istraživanja, ali mora se znati i cena kada yes. bi se to izgledalo. Jeste, nažalost, da. da. I nauka je opterećena time da mora da, da vodi računa, da, da bude racionalna. Ovaj. Um, da cena pšenice uh, ne zavisi uopšte od nas. Cena pšenice diktira međunarodno tržište. Baj moj se kažem, ja sam genetičar, oplemenjivač, ne bavim se ekonomijom, ja. ali onoliko iz iskustva, koliko, koliko, je, koliko ja znam i koliko razgovaram s kolegama, uh, cenu pšenice uh, određuju spoljni faktori. Znači, Berze u Čikagu, u Kanzasu, u, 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 Budimpešti, u, u Parizu. Znači, kolika je cena? Mi sad, naša cena, mi sad Tu imamo, verovatno, mogućnost za neku fluktuaciju. A koliko ja po neki put pogledam malo izveštaj s tih berzi, u ovom momentu je naša pšenica najjeftinija na svijetu. I u Mađarskoj je skuplja pšenica. Ne uzimamo one zemlje koje su totalno zatvorene. To, ovaj, Koja je cena? A, a, 21 dinar? Pa, a, kod nas je a, sad momentalno 20 do 20, ne, ne ide preko 21. Ne ide. Od 19 do 20, 20,50, 20,80, preko 21 je u, u Mađarskoj da vam ne kažem, u, u Čikagu, u Americi je 23, francuska pšenica je, 20. mislim, kad prebacim u dinarima sada, ovaj, da bi bili yes. ekvivalentni, u Francusku je 26. I tu je fluktuiše cena. Ali ono u zadnje vreme, naša cena, cena naše pšenice je najniža. Uh, kažem, dobro, tu su male razlike. Uh, uh, ove godine mi smo izvezli uh, milion i po tona pšenice. Nešto u brašnu, nešto u, u zrnu, nikada toliko. Ovo je rekord bio, do duše smo prošle godine i rekordno uh, rodnu godinu, ali nikad toliko pšenice nismo izvezli. I to je strahovito ovaj, jedan, da kažem, uh, nije nije bum nije revolucionarno ali u svakom slučaju je nešto što što je pokazalo da mi imamo potencijala uz mali trud uz mali pomoć gospoda Boga koji nam je to, moramo i na to ovaj da računamo, jer kažem, suša može sve da. Ali da kažem, u jednoj prosječnoj godini uz optimalnu agrotehniku mi možemo svake godine milion do milion i po, mada neki optimisti moje kolege kažu glat dva miliona kvalitetne pšenice, pa to su ipak velike pare koje može ova država na pšenici da da zaradi. A pšenicu moramo gajiti. Ima to kao, kao to je nisko akumulativna kultura, ne treba je gajiti. Mi moramo da je gajimo zato što je na odmor zemljištu. Moramo je zbog plodoreda. Moramo je čisto zbog sistema zemljoradnje napraviti mesto za nju u, u, u rotaciji. A sad smo videli da, da i, i te kako može da bude i profitabilna. Ovaj što ima prinos od 7-8 tona, oni te kako ima akumulaciju. Uz dobru agrotehniku na nivou 5 tona je je što kaže na, na nuli, ali uz optimalnu agrotehniku, ali redko je ko dobio pet tona. To su sve bile od šest i pa na gore. Poljoprivrednici se i raduju kada imaju manje prinose, onda imaju veću cenu. A to je, to nažalost, odraz toga. Čim nešto nema, ono je skuplje. Tako i pšenice. Kad je nema, ono je veća cena. Kad je ima, ono je I sad malo da se dotaknemo, mogli bismo pričati i dalje, da da se dotaknemo problema u poljoprivredi, odnosno upravo te strategije. Oko tve kažete, potrebna je i za plodored, potrebna je i za e, čišćenje zemljišta i zbog e, zarade, ali e, eto ti problemi uvek nam se nekako pojavljuju. Da li bi e, trebala e, država da odredi koliko ćemo svake godine odnosno narednih 10 5 godina sejati i žita i kukuruza i svega? Pa jeste, mi imamo tu malo nekonzistentnu agrarnu politiku. Čim se promeni ministar, on počne da piše i priča o strategiji, piše se nova strategija. Svet nije postojao do nas, znači ništa nije bilo od nas. Sve počinje ili što je bilo to ništa ne valja. Mislim, to je nešto što, što je nesvojstveno, ali eto, nama svojstveno, ali na drugim mestima nesvojstveno. Mislim da nema te konzistentne politike koje bi trebalo da bude u poljoprivredi. A, a ovo što se tiče, što se tiče površina, Pa tu će uvijek biti fluktuacije, ali narod uvijek gleda ono što mu je profitabilno. Ali pšenica a, kao biljna vrsta koja, što ste rekli, mora iz više razloga biti prisutna. Prvo, zemlja uvek ima neku svoju stabilnost i sigurnost u osnovnom elementu ishrane, a to je hleb i svi proizvod od hleba. Ako nema pšenice, jedna zemlja koja zavisi tog da li će od druge kupiti pšenicu ili neće, odnosno hleb, je jako u, u, u lošem položaju. Znači, strateški. Pšenica je kao proizvod strateški proizvod, što kod nas jedino nije proglašen za strateški, što znači da se može menjati za energente, za gas, naftu, struju, tako da, za oružje i tako. Dobro, sad nije to baš pozitivno, ali u svakom slučaju to je strateški proizvod. Drugo, u biološkom smislu, prilikom gajanja zemljište se odmara. Zamislite, uporedite sad šećernu repu i pšenicu. Tamo kad prođe mehanizacija za, za šećernu repu, to se struktura zato i ne može da se gaji tek nakon četiri godine. Isto, tu jedino pšenica i ječam, normalno kad kažem pšenicu mislim na ječam i ovaj, je o, moguće da se to zemljište malo odmori od tog silnog gaženja. Znači u tom plodoredu daje jedan odmor, da kažem, zemljištu. Tako da čitav niz, a evo vidimo da može od zemljišta, od pšenice i dobro da se zaradi. Nemoguće je fiksirati, Srbija zna i za 900.000 hektara pšenice. A sad smo došli negde na 500... 580. Je I jednom je bilo čak ispod 500, što je, što je na, na nivou nesigurnosti. Tada vi sigurno u, u lošim uslovima ispod 500 došli na to aj nivo da bi možda i uvozili pšenicu. Što kažem, je jako, jako loše za jednu poljoprivrednu zemlju. Moraju su davati u svakom dučju, moraju se pare velike za, za tu pšenicu. Ko što smo mi sad dobili izvozom pšenice. Tako da ovaj neka površina između 550 i 600 hiljada, to će uvek da varira normalno, ovaj, je uh, nešto što može da, da se opstane. Ne moramo mi ići na 700, 800, 000, ali da se tehnologija sprovede onaka kaka je potrebna. Neću da kažem idealna, neću da kažem optima, ali onaka kaka je potrebna ovaj, pšenici. Da se usev posle certifikovnom semu, da se zaštiti i to je ono što, što, što mu treba. Ovaj. Um, nema tu puno filozofije, normalno prihranjivanje, ishrana biljaka, ne može niko da živi bez hrane, ne može ni pšenica. Tako da ako se ispoštuje ta jedna, da kažem, prosečna agrotehnika, mi sa tom površimo uvek možemo, kažem, ja sam dosta realista, oko milion tona da imamo za izvoz da podmirimo naše potrebe i potrebe i da imamo oko milion tona kvalitetne pšenice za izvoz. E sad, zrno smo iskoristili. Može li biti neke koristi od slame? Mi često slamu probajimo. Kubojni... Zapalimo ono što je katastrofa. Da. Sada zapalimo slamu, uništili smo jedan resurs i uništili smo drugi resurs, o kojem niko ne razmišlja. Uništili smo mikroorganizme u 7, 8 do 10 cm, mikroorganizme koji su korisni za svaku biljnu vrstu. Tako da smo napravili duplu štetu. Pšenična slama može da se koristi, mislim taj vegetativni deo, može da se koristi u različite svrhi. Evo sad smo tu svjedoci tog briketiranja, znači stvaranja tih malih agregata koji mogu da se lože. Znači to je, to je jedna energija. Onda ima zagovornika koji i ja stojim na, na tom stanovištu, mada nije ni ovo loše, da ih treba zaorati. Mi nemamo stajnjaka, nemamo stočarstva. Jedina organska materija je to što zavodemo tupše. Nije to, nije to nešto ekstra kao što, što stanjak, jer stanjak donosi mnogo više. Ali ipak neka organska materija koja će se mineralizovati, od koje ipak tu je dosta celuloze, minerala, znači i ti u strukturi zemljišta će ona malo da popravi tu strukturu zemljišta. Tako da i sitniti i zaorati, zaorati slamu, to vam je kao jedna vrsta organskog đubriva. Tako da to treba koristiti ovaj u tu svrhu, jer to je resurs jedan praktično koristan resurs. Vaša preporuka da da dakle, ne uništavaju Nikako, nikako ne uništavati, nikako ne uništavati. I sad posljednje pitanje za vas u posljednje vreme primenjuje se ili barem se u javnosti čuje taj tradicionalni pristup biljkama. Što kažete, ne uništavati slamu da se ne uništi insekti i yes. sve korisno. Evo, pre neki dan sam bila gdje proizvode organsku Organsko hranu. Proizvod. Da, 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 da. Zaprepastila sam se, vidim mišijakinju i pitam da li to tako treba da bude. Kaže Da osim što štiti površinu od vlage, ona je i na neki način dom mnogim insektima koji da ne bi bili na birci, oni su ovdje. Da li i kod pšenice možemo primjenjivati taj tradicionalni način ili je to već na tradicionalno se gaji? Da, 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 teško je. Tu treba razvojiti šta je taj ta jedna biološka, organska proizvodnja koja ide u posebne svrhe, A šta je komercijalna proizvodnja? Znači, gdje se traži prinos, kvalitet i sve ovo ostalo. Ta, to je jedan specifičan vid organska, biološka, integralna. Ima tu različitih pristupa. To nije tako, ovaj, to je dosta složeno, da. nije jednostavno. I problemi su brojni. Mi nikad ne možemo, niti treba da pređemo na organsku proizvodnju, jer su tu prinosi mnogo manji. To obično je velike, velike zemlje koje su mnogo bogatije, mnogo, mnogo bogatije od nas, Švajcarska, Austrija, Nemačka. To je do 10% površina. Take zemlje sebi ne, ne mogu da dozvole više. A kamo li mi? Znači, ta organska proizvodnja, tu skazimo za za ove druge biljne vrste za pšenicu mi smo nešto malo spelte se tražilo ovaj za organsku za organsku proizvodnju i imamo organsko seme proizvedeno ovaj u organ, u uslovima organske proizvodnje A, I to se jako su male površine, malo se tražilo da bi se dobio taj taj uh, hleb iz organske proizvodnje iz organske pšenice. Ja nekako nemam to uverenje, možda grešim, sad bi me sigurno ovaj ti veliki nutricionisti došli u konflikt sa mnom da tu kad uzmete jedan od dobre kvalitetne pšenice normalno gajen usev i taj iz organske uh, proizvodnje da tu ako ga razložimo na, na osnovne uh, elemente i vidimo uh, i tragove teških meta uh, ja se izvinjam uh, teških metala pesticida i tako dalje tu neće biti velike razlike uh -huh. iskreno rečeno neće biti velike razlike uh, ako se postupa, kažem, jedna optimalna agrotehnika. Ne sada se prska nešto nenormalno, se zaštiti od bolesti normalno i ako ima insekata, to je period koji je ovaj, vreme raspadanja i tako dalje, da sada ne, ne elaboriram. Tako da kažem, mnogi će mi, ovi koji se bave organizacijom, ali to ne važi recimo za paradaj, za papriku, za ovo. Ali ovo je, koliko ja znam šenice, čito rezultate i malo sam ja dao to seme ovaj, spelte od te naše sorte nirvane da se gaje u organskim uslovima, ali kažem, mi smo pekli hlebi i analizirali Pa tu nema neke velike razlike, ali pazite, vi a, to zrno dobijate nakon šest mjeseci. Znači tu očistite ga, ako ima mikotoksina, to on ide kroz one čistilice, izmelje se, spoljni deo se odbacuje, koristi se endosperm. da tu, kod pšenice možda to nije tako eklatantan ovaj primjer šta bi bilo u toj nekoj, mm -hmm. da kažemo, organskoj tra, tradici. Tradicijalno nešto drugo, mislim, nije tradicija tradicija u Iranu što sam pričao, što imaju navodnjavanje. Tako. Ali mi smo daleko od toga, od njega, da. navodnjavanja. Da. Ja vam zahvaljujem. Vi ste zahvalan sagovornik. Mnogo vam hvala i ja se nadam da ćemo vas ugostiti još češće ovde kod nas. Da. Da, sa bilo bi lepo poneti i slajdove, ja imam puno tih slika, slajdova iz sa svih iz svih delova sveta sa našim sortama i sa tuđim sortama, sa tim novim tehnologijama, pa je bilo lepo i ovako da kažemo fenotipski slikovno prikazati gledaocima i to. Potom, hvala i vama. Se. Hvala, hvala vam strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz septembra 2003. godine preduzeće .20. Gram Explomer. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.